Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu i u narednih 30 minuta govorimo o dešavanjima u Pirotu i o okolini. Na početku Hronike uživo idemo slikom na granični prelaz Gradina. Gužve su bile tokom minulog vikenda na svim graničnim prelazima. Ovo je na ulazu u Srbiju. Da vidimo kakvo je stanje na izlazu iz Srbije. Veća je gužva i prema poslednjim informacijama Uprave granične policije, na izlazu iz Srbije na Gradini se čeka između 30 i 45 minuta, na ulazu u Srbiju oko pola sata. To su dakle poslednje informacije sa sajta Automoto Saveza Srbije. Ovo su vesti dana. Radno leto u pirotskim vrtićima. Održan tradicionalni festival staroplaninskih jela u Temskoj. Piroćanac Uroš Ivanković preplivao deonicu od Sitonije do Atosa u Grčkoj. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Sutra ističe rok za prijavu na konkurs Fonda za jug Srbije koji je namenjen organizacijama civilnog društva sa područja Južne Srbije iz Topličkog, Nišavskog, Pirotskog, Jablaničkog i Pčinskog okruga. Cilj je da se podstaknu budući dobitnici donacija da mobilišu lokalne resurse za razvoj svojih zajednica. Projekat realizuje Fond za jug Srbije u partnerstvu sa Nacionalnom koalicijom za decentralizaciju, Proaktivom, Enekom, Medija i Reform centrom Niš i Centrom za razvoj liderstva. U Pirotskoj predškolskoj ustanovi radno i tokom leta, u toku su infrastrukturni radovi u svih pet vrtića. Kada će oni biti završeni, o kakvim radovima je konkretno reč? Direktorka predškolske ustanove Čika Jova Zmaj Milka Colić rekla je danas koleginici Dunji Vidanović. Mi se nalazimo u vrtiću Lane, a tema ovog jutra jesu radovi koji će se izvoditi do kraja leta u svim pirotskim vrtićima. Gost vaša i naš jutarnjeg programa je Milka Colić, direktorka predškolske ustanove Čika Jova Zmaj u Pirotu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kao što sam već napomenula, građevinski radovi, krečenje, uređivanje dvorišta, to su neki od radova koji će se izvoditi u vrtićima do kraja leta. Pre više od mjesec dana počeli su i radovi u vrtiću Zmaj, a nešto zatim i u vrtiću Bambi. Dokle se stiglo sa tim radovima, da li se oni postepeno privode kraju? Tako je, u vrtiću Bambi smo krenuli sa radovima pre mjesec dana, već su radovi pri kraju, nekih 99% je završeno. Pod krovom smo stavili novu radnu sobu, trijažna prostorija je proširena i glavni ulaz ispred vrtića je i produžen i pokriven krovom i još neke sitnice, mislim na unutrašnji deo ovog prostora za radnu sobu treba da se privrše. Do kraja ovog mjeseca bit će gotovo. Krajem jula, najavljivali ste prošlog puta krajem jula da bi trebalo početi i sa radovima u Prvomajskom cvetu. Šta oni obuhvataju i šta je još u planu od radova u ostalim vrtićima do kraja leta? Krajem jula očekujemo radove da krenemo u stvari sa radovima u Prvomajskom cvetu. Znači završavamo drugi sprat kao što smo i najavljivali. Prošle godine je završen prvi, ove godine drugi, naredne godine ide treća faza, to je spoljašnji deo vrtića se uređuje i dvorište vrtića. Inače od sutra krećemo, ovdje nam dolazi firma Ade Drumovi u centralnom vrtiću, uređujemo dvorišni prostor. U vrtiću Zmaj smo pola radova već završili, ove nedelje krećemo i sa stolarijom. Molerske radove smo naravno već završili u sva tri vrtića. Postavljamo kapije, ograde i ja očekujem do kraja avgusta da privršimo
u pet vrtića apsolutno sve radove, osim u Promajskom cvetu koji će da traju malo duže jer su radovi veliki radovi. Nekih 400 kvadrata se dograđuju, to nije malo, skoro i ceo vrtić. Ja kažem 400 kvadrata dograđujemo, a vrtić Bambi ima 300 kvadrata, znači jedan ceo vrtić ćemo da dobijemo u sklopu starog vrtića Promajskog cveta. Dakle, hoćete da kažete da od 1. septembra kada deca krenu sa pohađanjem tog predškolskog programa neće biti završeni radovi u svim vrtićima? Samo u Prvomajskom cvetu neće biti, inače u drugim vrtićima da, jer sve teče baš onako kako smo i planirali. Izvođači su izuzetni kao i svake godine, poštuju ugovor, žurimo svi, naravno i oni žele da se završi što pre, jer 1. septembra nam kreću deca u vrtić. Od koga imate podršku, ko finansira ove radove i kolika je vrednost radova po vrtićima? Naravno i ove godine naša lokalna samouprava finansira kao i prethodnih godina, osim u Prvomajskom cvetu gde imamo 13 miliona i 700 od ministarstva Slavice Đukić-Dejanović, ali i povrh toga lokalna samouprava je dala učešće od 5 miliona i 100 da završimo drugi sprat, drugo sve kao što sam rekla iz naše opštine. Mnogo košta, to ćemo da znamo drugom prilikom kad završimo radove, jer znate šta, pored radova kad nešto pokrenemo još nešto dodatno vidimo pa dodajemo i radimo, a naša opština podržava naravno i finansira sve. Šta će to biti novina za decu od ove godine? Novina za decu u novi osnovi programa, kao što smo najavljivali, nove prostorije za nove grupe ili čak možda i za stare grupe, da proširimo prostor da bi deci bilo bolje i lepše i bezbednije dok borave u našem vrtiću. Dakle, za pilot vrtića na početku odabrali ste vrtić Lane i vrtić Prvomajski cvet, baš zbog kapaciteta, odnosno zbog broja grupa, pa kako teku te pripreme za adaptaciju prostora za novi program? Pa najbolje je krenuti od vrtića gde imamo najveći broj dece, jer to zahteva i najveće pripreme i obuhvata veliku opremu. I mislili smo da je bolje da krenemo od većih vrtića. Pripreme kreću, naravno. Mi smo svoj program već počeli pre jedno možda 3 meseca. Razne izveštaje, dodatke u našem programu da dodajemo, neke novine, naravno. Ali što se tiče opreme koja je vrlo bitna, već smo je nabavili. Ostaje nam samo da postavimo to gdje treba i vidjet ćemo krajem avgusta, već uređujemo naše prostorije i u Prvomajskom cvetu i u vrtiću Lane. Ipak najbolje je avgust mjesec kada se vrate sve koleginice sa godišnjeg odmora, pa jedan timski rad i u dogovoru sa njima postavit ćemo centre gdje to odgovara našoj deci i bit će sve u redu. Evo samo da podsjetimo naše gledalce o kakvoj opremi je reč. To su table, to su veliki broj didaktičkih sredstava, veliki broj igračaka, nameštaja. Već smo molerske radove u tim prostorijima završili, znači mora da bude odgovarajuća boja za decu. Mnogo toga ima. Vidjet ćemo krajem augusta kako će to sve da ispadne, ali bit će sve dobro i sve to zbog naše dece naravno. Vidjet ćemo i mi, sve ćemo to propratiti kao što to radimo uvek. I eto, za sam kraj ovog razgovora, samo da podsjetimo roditelje dece s obzirom da su u toku godišnji odmori, letnji raspust. Znamo da do kraja jula dežura vrtić Lane, a kakva je organizacija za mjesec august? Do kraja jula dežura vrtić Crvenkapa, a ne vrtić Lane. Baš iz razloga što ovdje imamo radove, puno smo imali radova i u Lanetu i u vrtiću Bambi, a ta dva vrtića koriste jedno dvorište i nije bilo bezbedno da nam borave deca tokom jula u vrtiću Lane. Znači, trenutno su u Crvenkapi, a od 1. avgusta deca kreću ovdje u vrtiću Lane. U redu, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vam.
Poštovani gledaoci, eto, kao što ste čuli, veći deo radova biće gotov do kraja leta. Preostali radovi izvodiće se u vrtiću Prvomajski cvet i tokom septembra, ali ne ometano u odnosu na rad vaspitača sa decom. Što se tiče dežurstva, u avgustu će dežurati vrtić Lane. Za sada toliko iz ovog vrtića. Studio. Dakle, u svim vrtićima bit će gotovi radovi do 1. septembra, osim u vrtiću Prvomajski cvet, tamo će se raditi nešto duže s obzirom na obimnost posla. Za drugi upisni rok na fakultetima Univerziteta u Nišu ostalo je 450 slobodnih mesta na budžetu i oko 1260 mesta za samofinansirajuće studente. Ostalo je još 76 mesta za studente koji se upisuju po afirmativnim merama. Podaci o slobodnim mestima sutra će biti objavljeni i na sajtu Univerziteta u Nišu, a na kojim sve fakultetima ima slobodnih mesta pogledajte u prilogu kolega iz televizije Zona Plus. Uskoro će krenuti trka za preostale indekse na fakultetima Univerziteta u Nišu. 450 je budžetskih i 1260 preostalih samofinansirajućih mesta. Slobodnih mesta ima na Prirodno-matematičkom fakultetu na svim grupama, osim računarskih nauka gde je sve popunjeno. U prvom tamo imamo samo budžetske studente, zatim na fakultetu zaštite na radu, na pedagoškom fakultetu u Vranju, na tehnološkom fakultetu u Vranju, na mašinskom fakultetu, znači imamo mesta za budžetske studente na studijskom programu mašinsko inženjerstvo, a na studijskom programu inženjerski menadžment ima samo još mali broj mesta za samofinansirajuće studente. Na elektronskom fakultetu ima još 30 mesta za samofinansirajuće studente. Na ekonomskom ima više od 300 mesta za studente koji sami plaćaju školarinu, a mesta ima i na pravnom fakultetu. Na medicinskom ostalo je po nekoliko budžetskih i po desetak samofinansirajućih mesta, ali samo za farmakologiju i stomatologiju. Ostalo je mesta i na novootvorenom poljoprivrednom fakultetu u Kruševcu. Ostalo je mesta još za 52 studenta. Znači, samo je voćarstvo i vinogradarstvo popunilo sva budžetska mesta, inače na ratarstvu i povrtarstvu i stočarstvu ostalo je mesta i na budžetu i za samofinansirajuće studente. Prijavljivanje kandidata će biti od 2. do 4. septembra, polaganje prijemnih ispita od 6. do 9. septembra u zavisnosti od fakulteta. Drugi upisni rok mora da se završi do 20. septembra. Slobodnih mesta u drugom upisnom roku imaju u Visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Pirotu. A u narednim minutima hronike govorimo o manifestacijama koje su održane minulog vikenda na teritoriji Pirota. U selu Temska održan je jubilarni 10. festival staroplaninskih jela. U pripremi specijaliteta staroplaninske trpese takmičilo se 20 domaćica, a u pripremi staroplaninskog kotlića 12 ekipa. Malina Simonović iz Pirota po oceni žirija Festivala staroplaninskih jela koji je organizovan u selu Temska pripremila je najbolju staroplaninsku trpezu. Snežana Pančić osvojila je 2. a Vera Tošić 3. mesto. Kolači i breskvice, pita, salčiće i tako, uglavnom i sarmice od čigerice. Tradicionalna jela uglavnom i pugača i tartar salata i pretrljalica na naša starinska. I tako, onda imamo slatko od jagoda, šumskih jagoda zove i vladogoraha. Od pita raznih kolača domaćih, pereca domaćih, salata, sve to ono što se nekada konzumiralo. Na mom meniju su lipe u vinovom listu, sarme u vinovom listu, sarme u lipovom listu, pohovan brganj, pohovana lisičara, punjena paprika i bob u zapečenoj tikvi. Tu su i pite, višnja, tikva, kolač sa višnjom, rolat i domaći hleb.
Učesnici su se takmičili i u pripremi staroplaninskog kotlića. Pa imamo nekih, ali ne bi da otkrivamo neke tajne, znači to su naše tajne i ostaju za nama. Pa nema neka posebna tajna, sezona šta donese to se stavi, inače spremali smo škembiće, ovako malo u softu i malo pikantnije onako i malo duže kuvanje i baš je ono ispalo fenomenalno. Inače danas smo spremali kasavski gulaš, spremao sam gulaš od iznutrica, znači srce, jezik, repovi, svinjski čaponci i naravno junetina i svinjsko meso. Po oceni žirija najbolji kotlić pripremila je ekipa Jenačko. Drugo mesto osvojila je ekipa veterinarske stanice, a treća ekipa Dva šešira. Nagradu za najbolje uređen štand osvojila je Anita Pančić-Manić. Organizatori festivala su Mesna zajednica Temska, Udruženje Temštanka, Grad Pirot i Turistička organizacija Pirot. Pokrovitelj je Grad Pirot. Žao nam je što je veoma iz godine u godinu sve manje i manje učesnika. Verovatno, kao što vidite, bilo je to mnogo bolje. Svaku manifestaciju iz godine treba nadograđivati, a ne da joj smanjuješ što budžet, što publicitet, što marketing. Svake godine ona treba da dobije na nekoj novini. Ove godine u dve kategorije takmičilo se više od 30 učesnika. U pripremi specijaliteta staroplaninske trpeze takmičilo se 20 učesnica, a u pripremi kotlića 12 ekipa. Održani su i prvi Dani sela Vlasi. Manifestacija je organizovana na inicijativu Saveta mesne zajednice. Minulog vikenda u selu Vlasi organizovani su prvi Dani sela Vlasi. Bila je ovo odlična prilika za druženje na izletištu pored reke koje je nedavno uređeno u saradnji sa turističkom organizacijom Pirot. Prema posljednjem popisu stanovništva u selu živi 28 stanovnika, dok je broj tokom leta desetostruko veći. Sa meštanima su se na manifestaciji družili gosti iz lokalne samouprave, meštani susednih sela i gosti iz inostranstva. Među posetiocima je bio i vajar Zoran Mojsilov, poreklom iz ovog sela koji decenijama živi u Americi. Predsjednik Saveta mesne zajednice Aca Vlajkov kaže da je ideja da se susreti organizuju svake treće subote u julu i da manifestacija vremenom postane tradicionalna. O selu Vlasi izdata je monografija autora Cvetkov Ivana, izdavač je Narodna biblioteka Pirot. Iza čarobnog vela Stare planine naziv je dokumentarnog filma Vladimira Manića koji je premijerno prikazan u selu Dojkinci. Reč je o srednjemetražnom filmu o bogatstvu biljnog i životinskog sveta, vodnim resursima i meštanima staroplaninskih sela. Rađen je poslednjih 5 godina. Premijera ekološkog filma organizovana je u sali Seoskog doma kulture. Deo je dvodnevnog programa manifestacije Dojkinački sabor. Uveliko traje Pirotsko kulturno leto, brojne raznovrsne programe i ove godine organizovao je i Dom kulture. Kraj jula je u znaku koncerta Marije Šerifović. Dom kulture Pirot u okviru Pirotskog kulturnog leta 26. jula organizuje koncert Marije Šerifović. Koncert koji počinje u 21 sat biće održan na Omladinskom stadionu. Ovo je jedan od tri velika koncerta koje Dom kulture organizuje tokom leta. Pored koncerta u planu su i sadržajni programi namenjeni deci i ljubiteljima knjige. 1. augusta mini letnji sajam knjiga, kao i svake godine ovdje na trgu ispred Doma kulture. 2. augusta ćemo imati, čini mi se, interesantan program. To je bilo i u okviru otvaranja Božićne škole. U pitanju su haos animatori, vatreni šou, led šou, led robot, tako da će to biti interesantno deci. To će biti u večernjim satima, odnosno kad padne mrak, znači negde oko 8:30 ovdje na trgu ispred Doma kulture. Od 3. do 5. augusta na trgu će biti igrane dečije predstave Dinosaurusi u cirkusu, Maša i Medved i Zemlja Dembelija. Početak augusta rezervisan je za 15. međunarodni folklorni festival koji će trajati od 7. do 10. augusta. Ove godine ćemo imati učesnike iz Francuske, Jermenije, Bugarske, Grčke, Mađarske i Čilea. Verujem da naši sugrađani su upoznati, sve se to održaći se na Omladinskom stadionu, početak je od 20 sati, cenu ulaznici nismo menjali, bit će 50 dinara, defile je pre toga od 7 sati ispred Sinkoma do Doma kulture, odnosno do Omladinskog stadiona i svaki večer i naravno jedno sati i po dva interesantnog programa. Od 12. do 15. augusta radit će i bioskop kada su planirane besplatne projekcije dečijih filmova. 14. 8. još jedan veliki koncert, malo pre što sam već spomenuo da ćemo imati tri koncerta, Acu Pejović,
Takođe, omladinski stadion od 21 sat, verujemo da će taj koncert biti više nego posećen. Zatim 15. ćemo imati animatore, to ćemo najverovatnije održati na Kaleu. U pitanju su radionice akrobatike, animatori, hodanje po žici, slikanje po licu. Verujem da će park na Kaleu biti prepun dece, kao što je bio i na ovim nekim aktivnostima koje smo imali početkom jula, odnosno u okviru pirotskog leta koje su bile. Međutim, ovo nije sve što se u okviru pirotskog leta nudi posetiocima. U programu su zanimljive izložbe u galeriji Čedomir Krstić, letnje škole konzervacije Muzeja Ponišavlja, Moj grad, radionica arhitekture, nove art scene, koncert niškog big benda. Direktor Doma kulture ističe da je rezultat dobre saradnje svih ustanova kulture sadržajan program koji se nudi piroćancima i posetiocima našeg grada tokom letnjih meseci. Tradicionalni koncerti pod nazivom Plastika za muziku biće održani u petak i subotu na gradskom kupalištu. Učestvuju pirotski rock bendovi Fort Legacy, Savetovalište, Mrgut, Glazbić, ali i bendovi iz drugih gradova Srbije, Midnight Train, The Filters, Snef Tuff iz Beograda. Ulaznica za koncerte je prazna plastična ambalaža po izboru ili simbolično 50 dinara. Koncerti počinju u 20 sati i 30 minuta. Piroćanac Uroš Ivanković preplivao je deonicu od Sitonije do Atosa u Grčkoj dužine 21 km za 9 sati. Plivao je od mesta Vurvuru do ostrva Amulijani. Tokom ovog poduhvata Ivanković nije koristio nikakvu opremu osim naočara za plivanje, objavljeno je na Facebook stranici Ronilačkog kluba Pirot. Ovo je njegov prvi plivački poduhvat na moru. Podsećamo, 19-godišnji Piroćanac je pre dve godine preplivao Zavojsko, a prošle godine Ohridsko jezero. U Pirotu je na pripremama kadetska rukometna reprezentacija Srbije koja će učestvovati na prvenstvu Evrope druge divizije koje se održava u Gruziji. Sa rukometašicama rade selektori Đuro Tojagić i Ljubomir Obradović. Na jučerašnjem treningu posetio ih je i gradonačelnik Vladan Vasić. Posle ženske juniorske rukometne reprezentacije Srbije i najbolje kadetkinje naše zemlje, deo priprema za učešće na Evropskom prvenstvu u rukometu imaju u Pirotu. Kadetkinje Srbije u našem gradu treniraju dva puta dnevno u hali Kej do 24. jula. Pored selektora Tojagića sa našim talentovanim rukometašicama radi i selektor A reprezentacije Ljubomir Obradović. On kaže da devojke vredno rade i da je zadovoljan uslovima koje imaju u Pirotu. Očekivanja su takva da kako rade devojčice i kako podnose, odnosno kako reaguju na komande, ja sam ubeđen da su jako blizu, ne možemo nikada da budemo 100% sigurni, ja sam ubeđen da su jako blizu toga da se kvalifikuju u A diviziju, a to bi nam bio podstrek daljem radu ženskog rukometa koji je u jednom periodu našem, a da kažemo i sad je dosta zapostavljeno, evo sad sam tražio po 6 nedelja za kadetkinje, za juniorke, predsjednik Đurković i upravni odbor izašli su nam u susret, tako bez dobrih priprema, ne može da bez dobrog rada, bez dobrih priprema, nemamo šta da tražimo u svjetskom, evropskom svjetskom rukometu. Ovde stvarno imamo sve uslove koji su nam potrebni za nesmetan rad, kao što vidite ovde radimo naporno, dva puta dnevno i nadamo se da će taj rad mora doneti neki rezultat. Ceo stručni štab ženske rukometne reprezentacije na čelu sa Ljubomom Radovićem je uvijek prisutan u radu svih selekcija. To nije slučaj samo kod nas u kadetskoj, već i sa juniorkama. Sutra će to biti sa pionirkama, tako da želimo da radimo što kvalitetnije i što češće sa svim selekcijama. Ljubomira Obradovića Međunarodna rukometna federacija nominovala je za najboljeg svetskog trenera u ženskom rukometu za 2018. godinu. Pa to je ne lepo, to je prelepo priznanje biti kandidat u pet. To je IHF u svetu, to su velike stvari, sad što nije ispraćeno, to već nije moj deo posla i nije o tome da ja razmišljam. I biti u kremu tih ljudi, odnosno imam ja svoje već iskustvo dovoljno i dosta rezultata iza sebe, tako da, ajde kažemo, fino je to priznanje.
Kadetsku reprezentaciju na jučerašnjem treningu posetio je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Najteže je bilo napraviti infrastrukturu. Sad kad imamo infrastrukturu, zadatak je da ljudi koji vode sport u Srbiji se upoznaju sa tom infrastrukturom. I ko što reče Živko Gocić meni, kad su ga poslali u Pirot, on je pomislio gde li to ide i u kakvim će nemogućim uslovima raditi, a sad kad je kretao, rekao mi je da su to najbolji uslovi koje je do sada imao. Dakle, kada dovedete predsednik olimpijskog komiteta, nekoliko selektora, onda imate mogućnost da u nekom narednom periodu očekujete da će reprezentacije Srbije u raznim sportovima dolaziti u Pirot. Ne moraju da to budu seniorske reprezentacije, oni možda traže i još bolje uslove što se tiče smeštenih kapaciteta ili nekih pripremnih mogućnosti, ali mi smo zaista zadovoljni što reprezentacije raznih sportova mlađih kategorija dolaze u Pirot i ja se nadam da će to nastaviti. Evropsko prvenstvo u rukometu održava se u Gruziji od 3. do 11. avgusta. A pre kadetske za evropsko prvenstvo druge divizije za takmičenje u svojoj kategoriji u Pirotu se pripremala i ženska juniorska rukometna reprezentacija Srbije do 19 godina. Juniorke su na ovom takmičenju koje je održano u Varnji u Bugarskoj osvojile prvo mesto. Savladale su u finalu Poljsku sa 22 prema 20. Najbolja igračica u finalu bila je Jovana Jovović. Izabranica je Radana Rovčanina dominirale su na ovom prvenstvu. Ostvarile su svih 6 pobjeda i tako se vratile u diviziju A iz koje smo ispali iz političkih razloga. Podsjećamo, Rukometni savez Srbije doneo je odluku da naša reprezentacija ne igra sa selekcijom Kosova, posle čega je diskvalifikovana od Međunarodne rukometne federacije. Dakle, juniorke ponovo u A ligi. A sada govorimo o fudbalu. U četvrtoj trening utakmici u sklopu priprema za predstojeću sezonu Prve lige Srbije, Radnički je u subotu savladao u Jagodini istoimenu ekipu sa 4:1. Golove za Bele postigli su Spasić 2, Bajić i Petrov. Pirotski zonaši, fudbalski klubovi Jedinstvo i Tanasko Rajić odigrali su prve trening utakmice u sklopu priprema za zonu Istok. Jedinstvo je u Babušnici igralo nerešeno 1-1 sa ekipom Lužnice. Domaći su pobeli golom Đorđevića, a konačan rezultat postavio je Luka Filipović. Fudbalski klub Tanasko Rajić u subotu u Pirotu savladao ekipu Senjaka sa 5:0. Golove su postigli Nikolić, Simonov, Petrović, Stojilkov i Micić. Prijava fudbalskih klubova za ovogodišnji kup grada Pirota je do 29. jula u prostorijama Fudbalskog saveza grada Pirota. Mogu učestvovati svi registrovani fudbalski klubovi na teritoriji grada koji su članovi okružne ili gradske fudbalske lige. Gradski savez tradicionalno organizuje ovo takmičenje povodom slave grada. Izvlačenje parova za utakmice prvog kola je 29. jula u Medija centru Doma kulture u 18 sati. Finalna utakmica tradicionalno će biti odigrana na dan slave grada 28. avgusta. Titulu pobednika Kupa grada ove godine brani ekipa fudbalskog kluba Vladimir Durković. Ovogodišnji kup je 63. po redu. I na kraju o košarci. Košarkaški klub Pirot nastavlja saradnju sa iskusnim Miodragom Stojanovićem Skansijem i u predstojećoj sezoni, saopšteno je iz kluba tokom popodneva. Navode da će Stojanović nesumnjivo i ove sezone biti jedan od najvažnijih članova ekipe. Ovo će Stojanoviću biti 17. sezona u dresu matičnog kluba. Toliko u ovom izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.